Odigrao!
Дай де лопта, іди лопта! Расширі! Пусть мирно врачай! Мирно, мирно сада! Šesto i 2007. na dodjelu. Ajde,
izađi! Idi, idi, uzmi Nemanja! Idi Nemanja, idi još! A šta radiš, Jelma, više? Ne ispadaj! Mirno, mirno na loptu! Daj je! Povrat na šut! Povrat na šut, deco! Iznesi, klupo! No, ide lopta! Koga, ne vuci nazad! Ilija! Nazad, čuki! Ide pas, bravo! Treće mjesto u 2007. godini i osvojilo je Jedinstvo Užice. Još! Idioti! Drugo mjesto osvojilo je Crvena zvezda Užice. Arma! Prvo mjesto osvojila ekipa Čukarski Beograd. Lopto, kratu, kratu! Probaj, probaj! Ajde, dobro! Ide lopta! Još! Ima Kukarski Beograd! Idi, Alan, idi! Ruka pa je sudija, šta je sad? Kura, ajmo samci! Ostavi lopti! Bravo! Orhane, diži se! Koliko je informacija? Prema sredini tamo, prema sredini! Thank you.